Sava životno osiguranje ADO Beograd je kreiralo novi jedinstven program osiguranja pod nazivom Standard Pro, program sa najvećim brojem osiguranih težih bolesti na tržištu Srbije. Program Standard Pro uz štednju i pokriće rizika nastupanja smrtnog slučaja obezbeđuje i osiguranje u slučaju nastupanja jedne od 33 teže bolesti, od kojih su uključene i one najčešće: infarkt srca, kancerogena oboljenja, moždani udar, otkazivanje rada bubrega, gubitak sluha, gubitak vida itd. Prema uslovima osiguranja osigurati se mogu zdrava lica od 14 do 65 godina na period trajanja osiguranja od 5 do 30 godina. Cenu, odnosno premiju osiguranja određuje osiguranik. Potencijalni osiguranici programa Standard Pro, pored toga što sebi obezbeđuju finansijsku sigurnost, štednju za budućnost i osiguranje od nepredviđenih situacija, ovim jedinstvenim programom dobijaju osiguravajuće pokriće u slučaju nastanka jedne od 33 teže bolesti koje se odnosi i na decu osiguranika roditelja, čime je obezbeđena zaštita cele porodice. Detaljnije o novom programu osiguranja možete pročitati na sajtu www.sava-život.rs.